Uvaženi gledaoci, pratite Top A+. Moje ime je Maša Ašanin, a ovo su najvažnije vesti dana. Medenica formirala predmet protiv bivšeg predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. Iz Ustavnog suda saopšteno da je temeljni ugovor između Srpske pravoslavne crkve i države Crne Gore usklađen sa Ustavom i zakonom. Šaranović poručio da bi Ljubo Milović morao da radi 5000 godina kao policajac da bi opravdao 48 miliona na svom računu. Vrijeme s jutra pretežno sunčano. Više državno tužilaštvo u Podgorici formiralo je predmet povodom objave intervjua na portalima koji je bivši predsjednik države Milo Đukanović početkom sedmice dao anteni M. Saopštila je vijestima rukovoditeljka Višeg državnog tužilaštva u Podgorici Lepa Medenica. Medenica je u odgovoru navela da je uprava policije dostavila tom tužilaštvu na ocjenu intervju Đukanovića radi preispitivanja eventualnog postojanja elemenata bića krivičnog djela za koje se gonjenje preduzima po službenoj dužnosti. Ustavni sud Crne Gore odbio je na današnjoj sjednici prijedlog iz utvrđivanje neustavnosti i nezakonitosti temeljnog ugovora zaključenog između vlade i Srpske pravoslavne crkve, kao i zakon o izmjenama i dopunama zakona o slobodi vjeroispovijesti ili uvjerenje i pravnom položaju vjerskih zajednica. Sud nije prihvatio inicijativu za pokretanje postupka za ocjenu ustavnosti i zakonitosti temeljnog ugovora, preambule i pojedinih članova tog dokumenta zaključenog 3. avgusta 2022. godine. Na dnevnom redu Skupštine Crne Gore danas su poslanička pitanja ministru unutrašnjih poslova Danilu Šaranoviću. Šaranović je kazao da je čudno da Agencija za sprečavanje korupcije nije vidjela 48 miliona eura Ljuba Milovića, te da bi mogao da opravda ta sredstva, Milović bi morao da bude policajac ukupno 5000 godina. U obrazloženju vaše pitanja govorili o jednom od najpoznatijih crnogorskih bjegunaca, jednom od najpoznatijih policijskih službenika Ljubu Miloviću. Evo samo da vas dopunim i ispravim. Dakle, nije radio za 700, već za 800 eura plate. Imajući u vidu da je ovaj policijski službenik, utvrdilo se u međuvremenu samo na jednom računu na raspolaganju ima u 48 miliona eura. Tu je i Petar Lazović, sin Zorana Lazovića, koji je očigledno sa cirka 19 godina našao Aladinovu lampu. Pa je sa 19 godina kupio automobil koji vrijedi 40.000 eura, sa 23 godine automobil koji vrijedi 35.000 eura, a njegov rođeni brat sa 23 godine nekretninu koja vrijedi preko 100.000 eura, pa se stiče utisak da su negdje geni kod porodice Lazović za štednju novca mutirali u gene za množenje novca. Poslanik Demokratske partije socijalista Oskar Huter kazao je da je predsjednik Nove Srpske demokratije Andrija Mandić po sopstvenom priznanju posjeduje državljanstvo Republike Srbije koje je dobio nakon 3. juna 2006. godine. Da li ste i ako jeste, koje ste procedure i aktivnosti pokrenuli u cilju provjere predmetnih navoda i sprovođenja zakona u djelo, a time i oduzimanje crnogorskog državljanstva Andriji Mandiću? Pitao je Huter Šaranovića na današnjoj sjednici Skupštine. Šaranović je kazao povodom pitanja srpskog državljanstva Mandića sa više urgencija obraćao MUP-u Srbije, ali da nisu dobili odgovor od Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije. Da bi se u konačnom ovaj upravni postupak sa više urgencija se obraćalo Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srbije u odnosu na konkretno ovaj pitanje, nismo dobili odgovore, a znate da je tako nešto neophodno da bi se u konačnom ovaj upravni postupak priveo kraju. Apelacioni sud Crne Gore potvrdio je oslobađajuću presudu Budimiru Krstoviću i njegovoj kćerci Marini, koji su bili optuženi za šverc 1200 kg kokaina. Nadalje se ističe da je Vijeće apelacionog suda ocijenilo da nasuprot navodima žalbe prvostepena presuda nije zasnovana na bitnim povredama odredbi krivičnog postupka na koje ovaj sud pazi po službenoj dužnosti. Podsjetimo, Krstovići su uhapšeni nakon akcije policije i carine 2021. godine, kada je zaplijenjeno preko tonu kokaina u jednom magacinu u naselju Mojanovići u Zeti kraj Podgorice.
Bivši predsjednik opštine Bar, Žarko Pavićević, osuđen je na 2 godine zatvora, a nekadašnja direktorka Zavoda za izgradnju Bara, Danijela Krković, na 1,5 godinu zbog zloupotrebe u privrednom poslovanju prilikom izgradnje stambeno-poslovnog prostora Pošte Crne Gore. Oni su prema presudi koju je izrekla sudija Nadara Brenović Višeg suda u Podgorici oštetili Poštu Crne Gore za 900.000 eura. Vrhovnom sudu fali jedan sudija da bi bio kompletiran i u pitanju jedan izuzetni sudija koji treba da ima 20 godina radnog staža, saopštila je danas na konferenciji za novinare VD predsjednice Vrhovnog suda Vesna Vučković. Do sada su, kako je kazala, imali 2 neuspjela oglasa. Sjednica će, kako je najavila Vučković, biti održana u prvoj polovini maja. U Crnoj Gori je od zarazne bolesti morbila, odnosno malih boginja, nezaštićeno 34.000 djece svih uzrasta, uključujući i odojčad koje ne primaju vakcinu prije navršene 1. godine života, zbog čega u zdravstvenim institucijama tvrde da je epidemija sve izvjesnija. Obaveznu MMR vakcinu po kalendaru imunizacije nije primilo 26.800 djece od 1. do 18. godine. Crnogorski elektrodistributivni sistem završio je 3 tendera za nabavku brojila i do kraja godine bit će nabavljeno 30.000 brojila. To je na konferenciji za novinare kazao VD izvršnog direktora CEDIS-a Vladimir Ivanović. Pojasnio je da je prvim tenderom nabavljeno 7.000 brojila, drugim 15.000 i trećim 8.000 brojila. Brojila će isporučiti firme Sombor Elektro i Mezon. Radnici Željezare počeli su protest ispred upravne zgrade Elektroprivrede Crne Gore. Predsjednik fabričkog sindikata Ivan Vujović kazao je za portal Dan da zaposleni traže isplatu martovske zarade. Pa evo, danas smo došli ovdje da čestitamo Elektroprivredi na dobitku koji su najavili prije nekoliko dana da je preko 80 miliona eura. Mislim da je definitivno sramno da ljudi danas dolaze ovdje da traže svoje zarade. Zato da traže zarade, da traže da rade, jer upravo neko, da li iz Elektroprivrede, a znamo da neko iz Željezare, ne neko, nego direktno izvršna direktorica, sabotira rad ove fabrike, očigledno je dovedena da uvede u stečaj ovu fabriku. Prije mjesec dana je uradila i toliko loših stvari da je to neviđeno. Ono što je bitno, mi danas tražimo da se isplati martovska zarada, tražimo datum za ostale zarade i ono što je najvažnije i najbitnije, da napokon počnemo nešto da radimo. Iz Elektroprivrede Crne Gore saopštili su da je došlo do kašnjenja u realizaciji poslovnih procesa propisanih ugovorom o poslovno-tehničkoj saradnji sa kompanijom Elektroprivrede Crne Gore, odnosno Željezara, zbog čega kasni isplata martovskih zarada radnicima. Oni su to kazali nakon što su danas radnici Željezare protestovali ispred upravne zgrade tog preduzeća, zahtijevajući isplatu martovske zarade. Bivši radnici Cetinske Košute blokirali su i danas put Podgorica-Cetinje. Blokada je trajala do 15 časova. Predstavnica radnika Dijana Vujović kazala je za Radio Crne Gore da će blokirati saobraćaj od 12 do 15 časova i da će se ponovo okupiti u ponedeljak. Kaže da policija nema pravo da im ograničava blokade i ne pominje da traže ono što su zaradili. Ona je podsjetila da su nakon protesta ispred vlade u petak očekivali da će ih primiti premijer Milojko Spajić, ali do toga nije došlo pa su radnici bivše Košute razočarani. Predstavnici ugostitelja uputili su urgentan dopis potpredsjednici opštine Budva Jasni Dokić, navodeći da su spremni za kompromisno rešenje, u suprotnom, pošto im je odlukom lokalne uprave zabranjeno emitovanje muzike na terasama unutar starog grada i oko njega, zaprijetili su blokadom prilaza najstarijim dijelu Budve. Ukoliko dođe do prestupa, inspekcija će izricati kazne i do 1000 eura. Glasanje o rezoluciji o Srebrenici koje je bilo zakazano za 2. maj odgođeno je, rekao je ambasador Bosne i Hercegovine pri Ujedinjenim nacijama Zlatko Lagumdžija. U ovom trenutku znamo da sjednica neće biti 2. maja zbog toga što danas šaljemo tekst rezolucije na reviziju, ukoliko zemlje članice Ujedinjenih nacija imaju još neke predloge na tekst, rekao je Lagumdžija za N1. On je rekao da će Generalna skupština biti sigurno nakon 6. maja, zavisno od rasporeda sjednica, što će se, kako je dodao, znati utorak.
Burkina Faso zabranila je rad na dvije nedelje radiostanicama BBC-a i Glas Amerike zbog njihovog izvještavanja o masovnim grobnicama. BBC i Glas Amerike pronosili su podatke iz izvještaja Human Rights Watcha o masovnim ubistvima civila koje su počinile oružane snage te zemlje. Port parol vlade Burkine Faso, Tonsira Mirjan Korin Sanu, rekao je da će obje radiostanice biti suspendovane na dvije nedelje i upozorio druge medije da izbjegavaju izvještavanje o toj priči. Vrijeme s jutra pretežno sunčano. Na sjeveru ujutru po kotlinama magla, poslije podne umjeren razvoj oblačnosti, a lokalno je moguća i kratkotrajna kiša. Vjetar slab do umjeren, južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od minus 11, najviša dnevna od 3 do 23 stepena. Uvaženi gledaoci, pratili ste Top A+, ostanite uz naš kanal. A vašoj pažnji večeras preporučujemo emisiju Minula nedjelja. Gost emisije bit će lider građanskog pokreta URA i bivši premijer Dritan Abazović.